ova sjednica je trebala biti sa ovim dnevnim redom održana krajem jula, pa smo je prolongirali upravo u pokušaju da nađemo rješenje i da otklonimo zastoj u radu zakonodavnog organa. I s druge strane, podsjećam na jasnu odredbu pravilnika da zastupnici imaju pravo i obavezu prisustvovanja sjednicama parlamenta i sjednicama nadležnih komisija. Mi smo se naravno danas dogovorili da ćemo sredinom septembra organizirati održavanje sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jer na dnevnom redu imamo nekoliko važnih zakona, posebno bi istakao pitanje budžeta institucija Bosne i Hercegovine, dakle to je drugi krug glasanja, amandmanska faza je završena i svi smatramo da budžet institucija mora biti i treba biti usvojen. Treba imati u vidu da je septembar mjesec, on je trebao davno biti usvojen, a sada se već trebalo razgovarati o budžetu za narednu 2022. godinu. Prema tome očekujemo prisustvo naših kolega iz BH Entiteta Republika Srpska na toj sjednici koja će biti održana, kao što sam rekao, polovinom septembra, kako bi na meritoran način, argumentiran način raspravili sve predviđene tačke dnevnog reda i počeli usvajati one zakone, one akte i one odluke koje donose korist svim građanima Bosne i Hercegovine.